Nakon što je Kinoteka Bosne i Hercegovine dobila rješenje za deložaciju, uslijedile su brojne ponude za smještaj, ali privremeni. Kada je u pitanju finansijska pomoć, za sada je tu samo ponuda resornog kantonalnog ministarstva. Kinoteka je zvanično deložirana. Rok da napuste prostor radnici nisu i kako izgleda neće ispoštovati. Sva filmska građa i dalje se nalazi u Sarajevskoj ulici, ali pašina na broju 19. Dok strepe da li će danas ili sutra biti izbačeni na ulicu, direktorica Filipović ne odustaje od borbe da pronađe adekvatno trajno rješenje. Stoga rano jutros održala je sastanak u vladi kantona Sarajevo sa ministrom kulture i sporta. Ja sam rekla da mi trenutno trebamo 400 metara kvadratni za smještaj filmske arhive, ali ja bi istovremeno rekla da mi trebamo i salu za kinosalu, s obzirom na to da znate da smo nedavno adaptirali kinosalu od novaca kineske ambasade. Od sastanka ni jedna ni druga strana nije mnogo očekivala, s obzirom da je ovo problem na državnom nivou. Rješenje za smještaj ni danas nije pronađeno. Kinoteka se teritorijalno nalazi u kantonu Sarajevo i svi onako očekuju da vlada kantona Sarajevo i resorno ministarstvo, pošto je kultura u pitanju, nađu rješenje, ali mi ćemo zaista tragati za onim što je najbolje moguće za kinoteku. A jedno od rješenja ponudili su danas iz Filmskog centra Sarajevo. Međutim, u centru ima mjesta za filmske trake, ali ne i za radnike. Postoji mogućnost da se trake koje čuva kinoteka spoje u jedan prostor zajedno sa filmovima koje ima filmski centar, jer filmski centar ima preko 1000 dokumentaraca i 98 igranih filmova. To su, većinom se ti filmovi preklapaju u smislu ono što ima kinoteka i ono što mi imamo kao vlasnici. Neadekvatne prostorije i ne bismo mogli prihvatiti da materijal ide u lošije uslove od onih koji su trenutno, koji isto tako nisu dobri, ali ti gore su još loši. Rješenje bi se moglo naći i na Jagomiru u bivšem studiju Sutjeska filma. Površina od 18 dunuma mogla bi ponuditi trajno rješenje i za kinoteku, smatra Tanović. Ističe i da su dobili podršku federalnog premijera koji je, navodi, spreman uz novčana sredstva vlade renovirati zgradu u kojoj bi se nalazila filmska građa i filmskog centra i kinoteke. Mi samo nudimo rješenje da se svo nacionalno blago u vidu filmskih traka smjesti na jedno mjesto adekvatno trajno. Kinoteka koju je osnovala država Bosna i Hercegovina odavno nije budžetski korisnik ni jednog nivoa vlasti. Čuva i njeguje neprocjenjivo filmsko blago koje uključuje filmske kopije i promotivne materijale BH filma od njegovog nastanka do danas. Trenutno je smješteno gotovo 1200 filmskih naslova na 35 mm filmskoj traci, što predstavlja ne samo bosansko-hercegovačko, nego internacionalno filmsko blago. I dok su nadležni bez konkretnih koraka, uposlenici kinoteke s neizvjesnošću čekaju novi dan i strah. Hoće li filmsko blago završiti na ulici?